Elektroprivreda Srpske u prošloj godini ostvarila je gotovo 50 miliona maraka dobiti, a 2022. godina bila je rekordna u prodaji električne energije, rekao je to generalni direktor ovog preduzeća Luka Petrović. Uprkos složenim okolnostima usled globalne energetske krize, Elektroprivreda Republike Srpske jedina je u regionu koja je u protekloj godini poslovala pozitivno. Ni u vrijeme krize Republika Srpska ne oskudjeva u energentima, ima stabilne izvore energije, kaže Petrović i dodaje da nisu zaustavljene ni planirane investicije. Ekstremna suša i mala količina padavina u protekloj godini smanjili su proizvodnju u hidroelektranama u odnosu na prethodne godine. Ipak, svih pet distributivnih preduzeća u 2022. poslovalo je pozitivno, pa je ukupan bruto rezultat elektroprivrede bio nešto više od 54 miliona maraka. Mi smo jedina elektroprivreda na Balkanu koja je poslovala pozitivno i pored teških okolnosti u pogonskoj spremnosti i pored velikih varijacija i turbulencija cijena električne energije na berzama, mi smo uspjeli da u prošloj godini ne povećavamo cijene električne energije ni za građane ni za privredu. Kako bi smanjila neracionalnu potrošnju energije i zaštitila energetski sistem, Elektroprivreda je od ove godine uvela blok tarife kojima su, kažu, zaštićeni građani koji troše manje količine električne energije. Ukoliko naši potrošači budu trošili puno električne energije, onda bi dolazilo naravno i do opterećenja vodova u elektroenergetskom sistemu Republike Srpske, ispada pojedinih dijelova. Nije se odustalo ni od započetih investicija, od hidroelektrane Dabar, vjetroparka Hrgut i solarne elektrane Trebinje 1, do hidroelektrane Bug Bijela, Mrsovo na Limu te hidroelektrane na Bistrici. Ukupna snaga, odnosno proizvodnja ovih šest objekata, računajući samo 50% Bug Bijela, odnosno 49% za Republiku Srpsku, je 1300 gigavat časova električne energije, što predstavlja oko 30% postojećeg proizvodnog portfolija elektroprivrede Republike Srpske. I ja mislim da je to jedno spasenje. Hidroelektrane biće građene na rijekama Bosni i Drini, dok su solarne i vjetroelektrane predviđene u Ljubinju, Trebinju, Bileći, Berkovićima i Nevesinju. U konačnici 2030. godine, ako krenemo i završimo sve ove projekte, samo ovih šest projekata, učešće u ukupnoj proizvodnji instalisane snage će da bude 80% iz obnovljivih izvora u odnosu na 20% koji su iz fosilnih goriva. Rudnici i termoelektrane izuzetno su važan dio elektroenergetskog sistema. Zbog čestih problema u pogonskoj spremnosti i zastarjelosti mreže, kažu iz Elektroprivrede, bit će potrebna značajnija rekonstrukcija rudnika i termoelektrana Gacko i Ugljevik.